Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Kosovsko specijalno tužilaštvo proširilo istragu u ubistvu lidera građanske inicijative SDP-a Olivera Ivanovića posle informacija koje su navodno dobijene od jedne strane obaveštajne agencije. Izlazak medijske koalicije iz dijaloga s predstavnicima koordinacionog tela vlade Srbije za saradnju sa medijima ne ugrožava medijsku strategiju jer je ona pri kraju, kaže državni sekretar u Ministarstvu kulture i informisanja Aleksandar Gajević. Republički hidrometeorološki zavod objavio je upozorenje na snežne padavine i povećanje snežnog pokrivača koje važi od sutra za područje Srbije. Sutra popodne i uveče na severu zemlje očekuje se 5 do 10 cm novog snega. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović apelovala je na sve učesnike u saobraćaju da budu posebno oprezni tokom najavljenog ledenog talasa. Na pružnim prelazima širom Srbije u 2018. godini vozači drumskih vozila su slomili 3700 rampi i materijalna šteta iznosila je oko 500 miliona dinara, saopštila je infrastruktura Železnice Srbije. Saobraćaj u Srbiji je trenutno umerenog do pojačanog intenziteta, dok se tokom prazničnog vikenda očekuje veći broj vozila na putevima i mogući zastoji. Bio pregled najvažnijih vesti. Hvala vam na pažnji.